Dragi prijatelji, evo nas danas na novoj pobjedničkoj konvenciji naše koalicije. I danas, kao i na parlamentarnim oktobarskim izborima, Nikšić šalje jasnu poruku da podržava Demokratsku partiju socijalista i našu koaliciju na čelu sa Milom Đukanovićem. Pobjedi na parlamentarnim izborima Nikšić je dao važan doprinos da Crna Gora ide naprijed, iako je pod teretom krize. Da Crna Gora ne živi i ne sanja prošlost, nego radi za budućnost. Da građani Crne Gore budu zaposleni u dijelu i stvaralaštvu, a ne u podjelama, optužbama i u kreiranju afera. Da Crna Gora ide naprijed u njenim evroatlantskim i evropskim integracijama, što će biti najbolja garancija mirnog, sigurnog i kvalitetnijeg života svih njenih građana. Na oktobarskim lokalnim izborima svi dobronamjerni, svi odgovorni, svi mudri su željeli da i Nikšić ide naprijed. Željeli su da naš grad bude uređeniji, da bude ljepši, čistiji, da bude još novih bulevara, još uređenih kvartova, da se gradi na započetim gradilištima, da bude socijalno pravedniji, otvoreniji za ljudske probleme i posticajniji za sportske i kulturne stvaraoce, da bude bolji, u ostalom, kako priliči našem Nikšiću. Ta poruka se manifestovala i kroz izborni rezultat. DPS i naša koalicija osvojili su ubedljivo najveći broj mandata, 8 više od drugoplasiranog. Ostvareni rezultat nije nam omogućio da formiramo lokalnu vlast, a istovremeno pružena je prilika našoj alternativi da se pokaže u pravom svijetu. Ne bih trošio riječi na njih. Oni su o sebi i jedni o drugima mnogo toga kazali u bezuspješnom dvomjesečnom pokušaju formiranja lokalne vlasti. Marljivo su punili stranice elektronskih i štampanih medija, a programske šeme TV stanica ujedinili svakodnevnim epizodama svoje vrste političke sapunice. Ni društvene mreže nijesu ostale pošteđene. One su bile glavno poprište njihovih obračuna. Rezultat svega toga smo vidjeli, nijesu mogli ni za 2 mjeseca formirati lokalnu vlast. I sad imaju obraza da opet traže povjerenje od Nikšićana. Pokazali su da oni ni po čemu ne zaslužuju naš Nikšić. Oni ni po čemu ne pripadaju našem Nikšiću. Oni ne mogu od grada do grada jer nemaju svoga grada. Oni ne mogu od druga do druga jer nemaju svojih drugova. Oni su kažnjeni kada im se otvori Nikšićko pivo jer traže Rogonju od kojeg se, kažu, brže zaboravljaju izborni porazi. Razumjeli smo i poruku koju su građani poslali nama. Poruka je bila više nego jasna. Vjerujemo vam i dalje. Mi znamo da ste vi jedina prava garancija daljeg napretka Nikšića i kvalitetnijeg života u njemu. Ali morate se trgnuti. Morate prepoznati vaše slabosti, morate više razgovarati sa građanima, morate kreirati ambijent koji će biti stimulativniji za preduzetništvo i za novo zapošljavanje, morate razumjeti i dodatno pomoći domaćine koji vrijedno rade na svojim imanjima. Poruka je bila jasna. Mi vjerujemo da vi to možete. I dobili smo ovaj period od oktobra do danas da o svemu dobro razmislimo, da se organizujemo, da se pripremimo za sve izazove koji nas čekaju u Nikšiću, za koje ćemo pobjedom 9. marta ne osvojiti vlast, već dobiti mandat odgovornosti. Mandat odgovornosti dobit će tim posvećenih i odgovornih ljudi koji će u kontinuitetu polagati izvještaje
i time dobijati overu osvojenih mandata i datih zaduženja. Ostvareni rezultati moraju biti vidljivi kako bi zajedno došli do cilja, a cilj je naš ljepši Nikšić, naš Nikšić kojeg volimo i kojem se vraćamo. Nikšić mora da ide naprijed. Garancija za napredak su izdašni prirodni, a prije i iznad toga izdašni ljudski potencijali. Ljudski potencijali koji su i ranije i sada bili kreatori i garancija privrednih uspjeha. Ranije u velikim privrednim sistemima, a sada u sektoru malih i srednjih preduzeća, čiji proizvodi su već uveliko prepoznati u oštroj tržišnoj konkurenciji. Ljudski potencijali koji su ostali zapamćeni po naučnom, književnom, filmskom, pozorišnom i muzičkom stvaralaštvu. Ljudskom potencijalu koji je sa svjetskih sportskih borilišta Nikšiću donosio medalje, a svjetske planinske vrhove označavao simbolima Nikšića i simbolima Crne Gore. Svi ti uspjesi bili su pobjede Nikšićkog duha, njegove snage i podrška njegovoj afirmaciji. Tako će biti i 9. marta. Tada će građani Nikšića dati ubjedljivu podršku koaliciji za Evropski Nikšić Milo Đukanović. To će biti nova pobjeda za napredak Nikšića. To će biti pobjeda za sve građane Nikšića. 9. marta naš izbor je lista broj 1. Naš izbor je napredak Nikšića, zato naprijed Nikšiću!